Bivši ruski predsjednik i zamjenik predsjednika Saveta bezbednosti Rusije Dmitri Medvedev opet je skandalizovao zapadnu javnost i političare sa uvredljivim porukama na račun britanskih političara. Medvedev je Borisa Johnsona nazvao ujak nakaza, Liz Truss tetka nakaza. Njegov tekst koji je objavljen na Telegramu ima dva čina. Prvi je pod naslovom Promjena vlasti u Britaniji, nakaza ujak otišao, nakaza tetka došla. O Liz Truss, novoj liderki Torijevaca i britanskoj premijerki trećoj posle Margaret Thatcher i Tereze May dao je sljedeća zapažanja. Novi premijer, pod A, nesposoban i osrednji termonuklearni rusofob koji nema elementarne ideje o politici, istoriji i geografiji, ali koji želi da pobedi Rusiju u svemu. Pod B, ispod Margaret Thatcher, ne posjedujući njene sposobnosti ni za 5%. Pod C, očekuje da će prevazići energetsku krizu i inflaciju hrane koji su rezultat sopstvenih sumanutih sankcija. Posvađaće se sa svima, sve će propasti i sramotno otići, kao i njen prethodnik čupava Boriška. Pa u Britaniji, poznatijoj po svojim tradicijama, izgleda da postoji još jedna. Drugi čin je pod naslovom Čovjek tužnog lica po imenu Borelj rekao je da je Rusija fašistička država. Ne bih se vraćao na ovu odvratnu izjavu blisku umnog komesara Evropske unije, ali moram posebno da naglasim da takve stvari niko nikada ne sme da zaboravi. Ovaj službenik treba da bude trajno naveden kao stvorenje bez prava na pomilovanje. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.